Gostice DA, prvo je i kratko, sutra u Bosanskom vjesniku opširnije, Latinka Perović, jedina osoba koja je i Titu i Miloševiću kazala ne. Historičarka, dama, gospođa i drugarica, vrhunska intelektualka, liberal, slobodna i pametna. Često je gost Fejsa i samo na Fejsu želi da bude često gost. Prije 44 godine Tito je smijenio Latinku. 44 godine su dokazale da Broz to nije smio da uradi. Mitologizacija i elitizam su sve prisutni fenomeni Balkana, ali se o elitističkom dijelu društva u prošlosti nije govorilo sa naučnog gledišta. Historičarka i političarka Latinka Perović svojim je posljednjim dijelom pokušala baciti svjetlo na srbijansku dominantnu i neželjenu elitu u 20. i 21. stoljeću. Na jednoj strani elitističkog spektra nalazi se Dobrica Ćosić kao ideolog mitološke Srbije, dok su na drugoj strani prvaci one druge Srbije, poput Koče Popovi, Radomira Konstantinovića, Bogdana Bogdanovića, Ivana Stambolića i Zorana Đinđića. Svi oni su na neki način bili dijelom nekadašnjeg saveza komunista i na neki način su otjerani iz njega, ali se Ćosić ipak izdvojio svojim ideološkim i književnim radom na ujedinjenju srpskog naroda. Ratovat ćemo sa Hrvatima, ratovat ćemo sa muslimanima, ratovat ćemo sa Albancima. Dakle, on je u krajnjoj liniji dovršetak toga projekta rješavanja srpskog nacionalnog pitanja video u ratu. Veliku podršku Ćosićevim idejama dao je Slobodan Milošević, kojeg je na vlast doveo Ivan Stambolić, čovjek kojeg će Milošević na najbrutalniji način dati ubiti. Perović ističe da je Miloševića uvijek tumačila kroz Srbiju, umjesto Srbiju kroz Miloševića. Književna elita, da tako kažem, oko udruženja književnika, to je bila Srpska pravoslavna crkva, to je bila vojska, to je na kraju bio partijski i državni vrh Srbije, koji je oslobodio one koji su imali izvesnu rezervu i distancu prema tome, kao što je bio Ivan Stambolić. Odbacila ih je. I na kraju on je tako završio, jer to je ubistvo čije neposredne egzekutore znamo, ali to je političko ubistvo čije kontekst mnogo širi sa mnogo više dimenzija. Druga tragična ličnost koja je trebala Srbiju povesti novim putem bio je nekadašnji premijer Zoran Đinđić. I njega su ubile snage koje su odgojene na mitologiji Ćosića i politici Miloševića. Perović ga vidi kao čovjeka koji je dobro poznavao historiju Srbije i pravilno shvatao prednosti integracija u Evropsku uniju i reformi. Upravo u tom otklonu od Miloševićevog svetonazora, Perović vidi i razloge za njegovo ubistvo. Sadašnji premijer se često poziva na Đinđića. Ostaje mu dovoljno vremena i prostora da pokaže da to nije samo retorika, nego da je on razumeo napore Đinđića, da on napušta tu paradigmu širenja teritorijalnog države i koncentriše se na razvoj realne srpske države kao moderne države. Trenutno se na političkoj sceni, ali na različitim stranama, nalaze Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić i Vojislav Šešelj. Ovaj trojac proizilazi iz istog jezgra. Međutim, Nikolić i Vučić su se preobrazili, iako su nekada bili žestoki protivnici promjena. Vučić insistira na Evropi, on često govori da je naša spoljna trgovinska razmjena 85% sa evropskim zemljama, da je to naša budućnost. Nikolić je uvijek mislio da je naša budućnost oslonac na Rusiju. Ranije je u parlamentu govorio da više voli da budemo ruska gubernija nego da postanemo deo Evropske unije. Oni danas, što je tačno u ostalom, konstatuje taj zamor srpskog društva, tu njegovu apatičnost, tu neku nevoljnost za pridruživanje Evropi. Da li će se oni u krajnjoj instanci razići ili ostati zajedno, to sad niko ne može da kaže. Na povampirenje ustaške i četničke ideologije te sve veću radikalizaciju Balkana, Perović gleda kao na već isprane teme kojima bi se trebale suprotstaviti ideje razvoja i napretka. Ali tu je problem i što ta levica se negdje vrlo često sreće sa desnicom u tom otporu promjenama i reformama. Teško da i ona može zadobiti povjerenje, podršku mladih ljudi na osnovu programa Levice iz 19. veka.
Znači, moraju se tražiti novi odgovori na nove izazove. Je li alternativa u Evropsku uniju i NATO-u ili je u priklanjanju nekom drugom bloku, Perović ne želi jasno kazati, ali dodaje da je ovo jedinstvena prilika da empirijski i praktično ispitamo prednosti i nedostatke onoga što nam se nudi.